Sveti apostol Jakov Alfejev. Od Gospoda poslan, Gospodu poslušan, svehal mi se jako, apostol potrudi, evanđelsko seme, da poseje svude, da iz njega niknu Hristoverni ljudi. Jakov put završi sa crvenom tačkom, krvlju mučeničkom, što se s krsta proli, i venac od Hrista, apostoli, i Siriju prođe, i Egipat stari, svuda med nebesni, vredno raznoseći, med lekovi čuda sa Hristovih usta ogledale ljude ti medom hraneći. Jako put završi sa crvenom tačkom, krvlju mučeničkom, što se s Krista proli, i venac od Krista, apostoli, kuda jako prođe, trago stavi suda, pune čaše meda, prepune i cele, nepresušne čaše životvornog meda. To su svete crkve, bogate i bele. Jako put završi sa crvenom tačkom, krvlju mučeničkom, što se s Krista proli, i venac od Krista, apostoli, u njima se slavi Tvorac beskonačni i čudesna dela Božijega Sina.
Христос медьегонай, што се верним даје. Хлеба и вина, јако пут заврши, са црвеном тачком, крвљу мученичком, што се с крста проли. Od Hrista on na nebu dobi koji drugi redom Boži apostoli koji drugi redom Boži apostoli.